Iz islamske zajednice su navjeli da će se Efendija Mahić očitovati ovome pred disciplinskim povjerenstvom Rijaseta islamske zajednice u BiH, jer bez obzira na sve okolnosti i razloge, vjerska osjećanja se ne smije uvrijeđati, navodi u priopćenju. Ima međlista islamske zajednice u Kozarcu kod prijedora Amir Efendija Mahić je u svom govoru doveo u vezu Svetog Savu i fašizam te Srpsku pravoslavnu crkvu uporedio sa sektom. Na današnjoj hudbi ispričao se za svoje riječi. Moja namjera nije bila povrijediti ničija vjerska osjećanja, posebno mojih prijatelja i komšija, sveštenstva i pripadnika Pravoslavne crkve. U nekim zaključcima sam očito bio preoštar i zbog toga, ako su moje riječi bilo koga uznemirile ili povrijedile, koristim ovu priliku da uputim iskreno javno izvinjenje. Izražavam svoje kajenje zbog toga. Islamska zajednica je do sada dosljedno branila pravo na vjerska uvjerenja i dizala svoj glas protiv svake povredetog prava, Ona će to besumnije činiti i u buduće, navode iz Islamske zajednice BiH. Na ove riječi osvrnuo se i Mitropolit Hrizostom i naveo kao jedan od razloga zbog čega je napustio međureligijsko vijeće. Kao razloge još je naveo napade na roditelje djece sportista iz Srbije te uvredljivo skandiranje zatim napade na osobnu imovinu građana Srbije, te neprimjerno izravno i neizravno uplitanje članica Međureligijskog vijeća u izborne i pravosudne procese u BiH, a posebno u pitanju imovine. Osvrnuo se i na druge govore Efendija na hudbama. Za prepašćujuće i zastrašujuće izlivanje mržnje prema srpskom narodu, to je prešlo svaku mjeru ukusa i služi najnižim strastima i porivima nacizma i šovinizma. Pozivamo vas da otvorite i čujete hudbu izvjesnog Nezima Halilovića, a posebno Muharema Štulanovića, pa da vidite govore. Malo je reći, mržnje prema Srbima i donekle Hrvatima. To su govori krajnjih prezira. Za ime Božje. Osvrnuo se i na slučaj dječaka iz krajine kod Cazina, koji su nosili ratne zastave i uzvikivali uvredljive poruke. Kao šesti razlog, Mitropolit Hrizostom je naveo moralne i principijalne vrijednosti, ističući da veoma žali zbog ovakvog primoranog razloza.